Često me mole da stvorim kratke motivacije zbog deficita vremena za usvajanje. Vreme slušanja motivacije ne zavisi od mene. Ono se određuje složenošću postavljenog zadatka. Molili su me da napravim vrlo kratku motivaciju protiv hipertenzije, protiv smanjenog arterijskog pritiska krvi, hipotenzije. Uradio sam kratku petominutnu ekspres motivaciju. Zatim smo njeno dejstvo proverili na specijalnom uređaju. Rezultat? Motivacija ne može da ispolji nikakav uticaj na povišeni arterijski pritisak. Proširio sam motivaciju, uključivši u nju nove fiziološke fragmente. Dobila se motivacija koja traje 13 minuta. Ponovo smo proverili njeno dejstvo na uređaju, rezultat analogan prvom. Tada sam uključio još neke fiziološke fragmente, produživši trajanje motivacije na 18 minuta. Rezultat, efikasnost vrlo mala. Kada sam u motivaciju uključio sve fiziološke mehanizme koji su za to potrebni, da bi se normalizovao arterijski pritisak 120/80, ispalo je da motivacija traje 23 minuta. Kada smo proverili njeno dejstvo pomoću aparature, ispostavilo se da funkcioniše, to jest dovodi arterijski pritisak krvi na normalu, poboljšava i raspoloženje i opšte osjećanje čoveka. Prema tome, vreme trajanja motivacije određuje se složenošću postavljenog zadatka. Tu još treba imati u vidu jednu veoma važnu stvar. Treba ponavljati najvažnije smisaone blokove. Ponavljati da bi se obavezno stvorio snažan impuls iz mozga u unutrašnju sredinu organizma ili u donje delove samog nervnog sistema. Izgovaranje motivacije obavezno treba da obuhvati aktivnu misao, sliku, osjećaje, stimulaciju volje. Samo ubeđenje se zato i naziva misaono slikovitim, emocionalno voljnim. Samo takvo samoubeđenje daje taj neverovatni efekat koji ni do danas nije poznat medicini. Motivacija funkcioniše samo pri njenom usvajanju. Ukoliko ona leži u ormaru, od nje nema nikakve koristi. Eksperimentalno je utvrđeno. Posle pažljivog usvajanja lekovitih motivacija dolazi do pojačanja efekta u toku 7 sati. Za 24 sata efekat se smanjuje na 1/3, a zatim funkcioniše ceo mesec. Tek posle mesec dana njegov uticaj prestaje, ali se zadržava taj efekat koji je dostignut pomoću usvajanja motivacije. Ukoliko se ponovi usvajanje motivacije tokom 7 sati, tada je njen efekat jednak kvadratu efekta prvog usvajanja. Često me pitaju: koliko vremena je potrebno za usvajanje motivacije? Odgovaram: lekovite motivacije treba usvajati sve dotle dok se čovjek potpuno ne uskladi sa njihovim sadržajem. Nedavno sam u blizini beloruske železničke stanice sreo jednu ženu. Idem zadubljen u svoje misli i vidim, pred ulazom na klupici sedi žena. Nešto, neki osjećaj me zaustavio kada sam prolazio pored nje. I ona je to osjetila. Podigla je glavu i začuđeno kaže: Georgije Nikolajević? Odgovorio sam joj: da. Ona me pita: vi me se ne sjećate? Odgovaram joj: da, nešto me je upravo zaustavilo pored vas, ali konkretno ne mogu da vas se setim. Žena mi je ispričala da je kod mene bila na kuri lečenja kada je imala 60 godina. Sada ima 106 godina. I do današnjeg dana hoda bez štapa. Praunuk joj je poklonio neki magnetofon i ona čuva moje motivacije u drvenoj kutiji i kada se nešto dešava neprijatno ili se svađaju u porodici, uključuje motivaciju za blaženo spokojstvo i slušajući je, sedi mirno i uživa u životu. I eto, ona je već napunila 106 godina, hoda bez štapa i osjeća se predivno. I produžava da usvaja motivacije. Ja ne pamtim ni jedan slučaj da je neki čovjek bacio motivaciju. Ona uvek pomaže u teškim trenucima.
Posle susreta sa tom ženom jednostavno ne znam šta da kažem. Kada me pitaju koliko vremena treba za usvajanje motivacije, nijedan moj pacijent nije bacio motivacije koje su mu propisane. Ljudi čuvaju motivacije i ukoliko se u životu nešto desi, oni uvek pri ruci imaju veoma moćnu psihološku podršku, koja jača zdravlje. Lekovite motivacije nemaju rok trajanja, za razliku od svih lekova. Kada ih čovjek jednom usvoji, one večno funkcionišu. Zbog toga je primjena motivacije pri lečenju mnogo ugodnija, perspektivnija, interesantnija, nego lečiti se pomoću lekova i hiruškog skalpela. Ja uopšte ne negiram lekovi i hiruške operacije, oni su neophodni kod određenih akutnih stanja. Ali tamo gdje nije akutno, uvijek je pogodnije primijeniti motivaciju, a ne tablete.